Danas je održana druga redovna sjednica Savjeta za bezbjednost saobraćaja. Na današnjoj sjednici je bilo predviđeno 5 tački dnevnog reda u pitanju usvajanja programa za rad Savjeta za bezbjednost saobraćaja za 2021. godinu i za 2022. godinu. U pitanju je određivanje jednosmjernih ulica. Sjednica je prošla sa uspehom. Donijeli smo neke odluke i zaključke koje ćemo predložiti opštinskom veću. Nadam se da će opštinsko veće usvojiti naše predloge. Ti naši predlozi su bili u skladu sa zakonom i u interesu su sami naših građana. Razmatranje i usvajanje zaključka predlog utroška diskutuje po dnevnom redu, na dopuni dnevni red. Ne, tako. Stavit ću ovaj dnevni red na glasanje koji je za vas u svoj dnevni red. Zapisnik je jednoglasno usvojen. Nema diskusije po ovo.